Presuda u oblasti visoke korupcije i pranja novca samo su neki od problema na koje je ukazao civilni sektor na sastanku sa šefom delegacije Evropske unije Mitijom Drobničem, koji je još jednom predstavio izvještaj o napretku Crne Gore. Predstavnici nevladinih organizacija ukazali su i na lošu saradnju vlade i NVO sektora. Ono na što je ukazala Evropska komisija u svom izvještaju još jednom su upozorili iz civilnog sektora. Nedostatak pravosnažnih presuda u oblasti visoke korupcije, zatim optužnice za pranje novca i bogaćenje javnih funkcionera, problemi su sa kojima se moramo suočiti, poručuje iz nevladine organizacije MANS. U suprotnom, u narednom periodu doći će do još većeg disbalansa među poglavljima, pa iz ove nevladine organizacije pitaju šta bi u tom slučaju značilo aktiviranje klauzule balansa. Mislim da je bilo loše u pravnom ako imate prostora sa za to, da nam objasnite šta bi u samostalnom kontekstu njeno aktiviranje tačno značilo. Ta klauzula je uključena u sam pregovarački okvir. I ona je sada spomenuta, nije izričito spomenuta, spomenuta je potreba za uravnoteženim napretkom na području vladavine prava i napretkom na području na drugih poglavlja. Zašto? Jer se već u tom pregovaračkom okviru ističe povezanost između vladavine prava i ostalih područja. Prema riječima šefa delegacije Evropske unije, upravo je najveći akcenat i debata usmjerena na poglavlja 23 i 24, od kojih će zavisiti dalji tempo pregovora. No, kada je riječ o aktiviranju ove klauzule, za sada ne bi trebalo da brinemo. Ne postoji formalni predlog, niti Evropske komisije, niti država članica za aktiviranje ove klauzule. Iz civilnog sektora upozoravaju i na lošu saradnju vlade i nevladinih organizacija. No, pored toga stiže kritike i na račun oblasti diskriminacije. Dalibor Kuljarević iz Centra za građansko obrazovanje kaže da kancelarija ombudsmana nema kapaciteta da isprati ono što su i potrebe. Naročite, kaže, brine što u ovogodišnjem izvještaju nije pomenut Savjet za zaštitu od diskriminacije. Vi znate da vjerovatno da je skoro predsjednik vlade dao i ostavku na mjesto predsjednika savjeta, čime je ono što je zapravo hvaljeno u prvom izvještaju kada je pomenut savjet da se pitanje diskriminacije toliko visoko stavilo na agendu da se njime bavi predsjednik vlade, zapravo potpuno izgubljeno kao pohvala i dolazimo do toga da je i to tada vjerovatno urađeno da bi se dobio jedan poen više u odnosu na Evropsku komisiju. Iz nevladinog sektora poručili da ova izvještaj vide kao način i podstrek da eliminišemo manjkavosti u oblastima u kojima su uočene. Nacionalni koordinator za NATO Nebojša Kaluđerović